Datum je 29. maj 1991. godine. Stadion Sveti Nikola u Bariju, finale Kupa šampiona u kojem se sastaju Olimpik Marsej i Crvena zvezda. Najbolji strelac Zvezde Darko Pančev ima šansu da ispiše najsjajniju stranicu u istoriji jugoslovenskog klupskog fudbala. Odlučujući trenutak utakmice. Ovo je priča o tome kako je došlo do ovog sportskog trenutka. Temelj za uspeh ostvaren u Bariju postavljen je 5 godina ranije, kada je na Marakani sastavljen petogodišnji plan koji je podrazumevao angažovanje najboljih igrača tadašnje Jugoslavije, a za krajnji cilj imao je osvajanje evropskog trofeja u tom periodu. Nosilac tog projekta trebalo je da bude Dragan Stojković Piksi, ali je sudbina imala drugačiji plan. Šampionski tim sastavljan je godinama, tokom kojih su redom na Topčidersku brdo dolazili Robert Prosinečki, Darko Pančev, Dejan Savićević i Miodrag Belodedić, koji je posle titule prvaka Evrope sa Steaua pobegao iz Rumunije kojom je vladao Nikolaje Čaušesku. Sredinom 80. godina 20. veka bogati pojedinci iz fudbalski razvijenih zemalja počeli su da ulažu ogroman novac u klubove. Silvio Berlusconi je u proleće 86. godine preuzeo Milan, da bi samo nekoliko dana kasnije Bernard Tapie prihvatio poziv gradonačelnika Marseja da spase Olimpik od propasti. Klub iz drugog po veličini francuskog grada bio je u krizi i sezonu ranije jedva izborio opstanak, a sa lošim rezultatima došli su i finansijski problemi. Kontroverzni biznismen prihvatio je izazov i postavio jasan cilj: dominaciju u lokalnim okvirima i titulu evropskog prvaka. Samo 2 godine kasnije Marsej je postao šampion Francuski. Tih godina velike zvezde svetskog fudbala dolazile su na velodrom. Imena poput Jean-Pierre Papena, Chrisa Vodla i Abedija Pelea trebalo je konačno da donesu pehar Kupa šampiona u Francusku. Uoči svetskog prvenstva 90. godine Dragan Stojković Piksi je potpisao predugovor sa Marsejom, čime je ispunjena velika želja Tapija, koji je rođenog Nišliju zvao Maradona sa istoka. Igrom sudbine Piksi će godinu dana kasnije zaigrati u finalu u Bariju protiv kluba u kojem se proslavio. Iako je sa Zvezdom osvojio duplu krunu, Dragoslav Šekularac je otišao sa mesta trenera u leto 90. godine, a nasledio ga je Ljupko Petrović, koji je godinu dana ranije prekinuo dominaciju velike četvorke jugoslovenskog fudbala i osvojio titulu sa Vojvodinom. Evropski debi na klupi crveno-belih Petrović je imao u Beogradu protiv Grasshoppersa, prvaka Švajcarske, na čijoj klupi je bio Otmar Hitzfeld. Meč je završen remijem, a Petrović je pre utakmice rekao Draganu Džajiću da će Zvezda, ukoliko prođe Grasshoppers, otići do samog kraja i postati prvak Evrope. Crveno-beli su u revanšu slavili sa ubedljivih 4-1, uz fantastičnu partiju Pančeva koji je dao gol i iznudio 2 penala. Protivnik u drugom kolu bio je Rangers. Već posle prvog meča bilo je jasno da će šampion Jugoslavije dočekati proleće u Evropi, pa je revanš u Glazgovu predstavljao samo formalnost. Tokom zime iz Vojvodine je doveden mladi Siniša Mihajlović za tada neverovatnih 1.000.000 maraka, što je dugo godina bio rekordan transfer domaćeg fudbala. Momak sa ubojitom levicom predstavlja poslednji deo slagalice u sastavljanju šampionskog tima. Zvezda je u četvrtfinalu za rivala dobila prvaka istočne Nemačke, Dinamo Dresden. Ponovo je prepuna Marakana dala vetar u leđa igračima jugoslovenskog prvaka, koji je dobio prvi meč 3:0. Revanš je prekinut zbog incidenata koje su napravili navijači Dinama pri vođstvu Zvezde i tako su se crveno-beli našli na pretposlednjem stepeniku na putu ka ostvarenju najvećeg uspeha u istoriji jugoslovenskog fudbala. Prepreka na putu ka finalu bio je minhenski Bayern, koji je te sezone važio za jednog od najvećih favorita za osvajanje pehara. Okosnicu tima činili su reprezentativci Nemačke, koji su prethodnog leta postali prvaci sveta. Prvi meč igran je na olimpijskom stadionu u Minhenu, gde Bavarci nisu doživjeli poraz na 43 uzastopne evropske utakmice uoči okršaja sa Crvenom zvezdom. Počelo je odlično po domaćina koji je poveo preko Rolanda Wolfarta sredinom prvog poluvremena. I 1:0 za Bayern. Roland Wolfart. Mogao je Bayern i do ubedljivije prednosti, ali kazna za promašaj stigla je u 45. minutu. Prosinečki je fenomenalnim pasom otvorio kontru crveno-belih, koju je Darko Pančev završio golom. Evo sada prilike za Pančeva, 1:1. Darko Pančev, ako bi drugi. Bio je to 5. pogodak zvezdinog napadača u Kupu šampiona te sezone. Pokušali su fudbaleri bavarskog giganta na sve moguće načine da dođu do novog vođstva, ali umesto toga sevnula je još jedna kontra Beograđana za preokret i veliki trijumf šampiona zemlje koja se uveliko raspadala.
I to je 2-1 za Crvenu zvezdu. Dejane, Dejane, Dejane. Kakvo slavlje, kakva radost na olimpijskom stadionu. Posle prve utakmice zavladala je velika euforija u Beogradu i u naredne 2 sedmice ulaznice za revanš dostigle su na crnom tržištu vrednost od nekoliko stotina maraka. Ali i pored toga, 80.000 ljudi bili su svedoci stvaranja istorije na Marakani. Sredinom prvog poluvremena, Savićević je fauliran na 30 metara od gola Bajerna. Lopti je prišao Siniša Mihajlović i najavio zašto će godinama kasnije njegov udarac ostati upamćen kao Božija levica. Bavarskom velikanu bila su potrebna 2 gola u nastavku kako bi utakmicu odveo u produžetke. Nemački mentalitet pokazao se na početku drugog poluvremena, kada je Augenthaler izveo slobodan udarac, a Dika Stojanović napravio grešku koja je Zvezdu mogla skupo da košta. I 1-1. Samo 5 minuta kasnije neverica na Marakani. Olaf Thon je spretno reagovao u 16-tercu, preokrenuo rezultat i doneo rezultatski egal u dvomeču. 2-1 za Bayern München. U završnici je viđena velika borba i obe ekipe imale su nekoliko šansi da izbegnu dramu u produžecima, a onda trenutak za istoriju u kojem je Marakana proključala. Mihajlović u sredinu. Šta je sada? 2-2! Gol, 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 gol! Nebo se otvorilo! Prvi put u svojoj istoriji Crvena zvezda se plasirala u finale Kupa šampiona. Zbog navijačkih izgreda Ajaxu i Liverpoolu nije bilo dozvoljeno učešće, pa se elitno takmičenje te sezone igralo bez holandskog i engleskog predstavnika. Marseille je na putu ka velikom finalu u prva 2 kola eliminisao najpre Dinamo iz Tirane, a zatim i poljski Leh. U četvrtfinalu čekao ih je Milan, dvostruki uzastopni prvak starog kontinenta. Prvi meč u Italiji okončan je remijem, a u završnici revanš susreta pri vođstvu Marseja 1-0 na stadionu Velodrom otkazali su reflektori. Kada se situacija normalizovala, gosti su odbili da privedu meč kraju, tako da je šampionu Francuske dodeljena pobeda službenim rezultatom i Marseille je bio u polufinalu. Pobedom u Moskvi nad Spartakom, tim u vlasništvu kontroverznog Bernara Tapija praktično je overio vizu za Bari i stadion Sveti Nikola i revanš je predstavljao samo formalnost. Ekspedicija šampiona Jugoslavije doputovala je u Italiju 7 dana uoči finala, kako bi ekipa u miru i daleko od pažnje javnosti mogla da se pripremi za najvažniju utakmicu u istoriji kluba. Navijači su na razne načine putovali u grad na jugu Italije, a većina je tamo stigla feribotom bar Bari. Procene govore da je više od 35.000 navijača Zvezde uspelo da se domogne grada, a zatim i ulaznice za istorijski meč. Među njima bili su i poznati muzičari Bora Đorđević i Zdravko Čolić. Svesni da kvalitetom teško mogu da pariraju moćnom rivalu, u stručnom štabu Zvezde odlučili su se za defanzivan pristup i da svoju šansu čekaju u penal seriji. Iz tog razloga za 120 minuta igre nije viđeno ni jedno veliko uzbuđenje i finale iz 1991. godine ostaće upamćeno kao jedno od najlošijih u istoriji utakmica za kontinentalnu titulu. Dragan Stojković je meč počeo na klupi, ali je ušao u igru u drugom produžetku. Iako je bio planiran kao jedan od izvođača, X je odbio da šutira penal protiv kluba čija je 5. zvezda. Po televizijskoj štoperici Tulio Lanese svira kraj bez golova 0-0. Pobednika Kupa evropskih šampiona odlučit će se posle izvođenja 11 terata. Penal serija počela je odlično po Crvenu zvezdu, pošto je Prosinečki savladao Olmetu. 1-0 za Crvenu zvezdu. Dok je Stojanović odbranio udarac Amorosa. Stojanović brani. U naredne 3 serije svi izvođači bili su precizni. Za crveno-bele Binić, Belodedić i Mihajlović, a Casoni, Papen i Mozer za Olimpik Marseille. Na početku 5. serije Darko Pančev je imao šansu da donese Crvenoj zvezdi titulu prvaka Evrope. Makedonac je bio najbolji strelac tima u Kupu šampiona, a sa ukupno 37 golova u svim takmičenjima bio je najbolji strelac Evrope. Tako dolazimo do trenutka sa početka ove priče. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde! Pozlatila je naš crveno-beli tim! Uvek sam gledao u golmana kada šutiram penale. Olmeta je stajao mirno maltene do poslednje sekunde, ali se ipak slomio i ja sam samo promenio smer noge.
Kad golman odabere stranu, ne može ni taksijem da se vrati. Gotovo je. Klub sa velodroma je 1993. godine konačno postao prvak Evrope, ali će Bernard Tapie ubrzo zbog malverzacija završiti u zatvoru. Crvena zvezda će 6 meseci posle Barija pobedom nad čileanskim Colo-Colom u Tokiju objediniti evropsku i svetsku titulu. Bio je to poslednji fudbalski uspeh države, koja nedugo nakon toga više nije postojala. Na ovom linku možete pronaći još zanimljivih priča iz istorije srpskog sporta.